U Srbiji se od 2022. godine opraštalo na trgovima, u ugostiteljskim objektima i u krugu porodice. Vatrometom iznad Skupštine Srbije Beograđani i gosti ispratili su u ponoć u srpskoj prestonici staru i dočekali novu godinu. Nakon odbrojavanja poslednjih 10 sekundi, tačno u ponoć, iz pravca Takovske ulice ispaljen je veliki vatromet, čime je obeležen početak 2023. godine. Beograđani i gosti su na Sava promenadi u novu godinu ušli u ponoć uz spektakularni vatromet sa kule Beograd i mostova i nastup pop pevača Željka Joksimovića, kome su prethodili Jelena Tomašević i Marko Luis. Više od 20.000 Novosađana i gostiju ispratilo je staru godinu uz veličanstven vatromet kod Beogradske kapije u podgrađu Petrova Radinske tvrđave i time je ujedno zatvorena titularna 2022. u kojoj je Novi Sad bio evropska prestonica kulture. Uz koncert Danice Crnogorčević i Beogradskog sindikata i zvuke trube Dejana Jevđića, 10.000 okupljenih Zlatiboraca, ali i mnogobrojnih posetilaca iz zemlje i inostranstva koji su ovu planinsku lepoticu izabrali za doček nove godine, ispratili su staru i dočekali novu 2023. godinu. U Kosovskoj Mitrovici nije bilo organizovanog dočeka nove godine, ali su iz nekih delova grada u ponoć ispaljivane petarde i privatni vatrometi koji su osvetljavali nebo. Građani su 2023. godinu dočekali u svojim domovima sa najbližima, pa su ulice bile puste.